ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم صدق الله العظيم Hvala. Lijepo je. Nakon toliko vremena ponovo vidjeti očevo ozbiljno lice. Mislio je Ismail dok je posmatrao Ibrahima koji je sjedio do njega na malom uzvišenju Mekanske doline. Neki blagi povjetarac je odnekud došao, kao da želi čuti njihov razgovor i sam u njemu učestvovati na način njemu svojstven. Dok je čekao da razgovor između oca i sina započne, vjetrić se poigravao zrncima pijeska, hvatajući ih, onako lahke i bacajući ih prvo u zrak, a onda daleko i široko po dolini. Pitaju hadžije, otkuda onaj kamen, onaj crni na ćošku Kjabe? Ili on možda i nije crn? Zašto bi i bio crn u prostranstvu ovog sjaja i bjeline? Čuo sam, kazuje pijesak, kako je Ibrahim kazao Ismailu da mu ga je s neba Džibril donio. Drugi su poslije prepričavali da je on iznutra bijeli dragulj, a da ga je svana prekrilo crno grijeha ljudskih. Kazuju da ga je Adem sa sobom iz dženeta donio. Bog dragi zna šta je od toga pravo, ali ja znam da ga je pejgamber volio, da ga ja volim, pa ljudi, volite ga i vi. Neki ga dodiruju, neki ga ljube, a ja ga, ljudi, samo zagrlim i dugo ne puštam. Ne puštam ga sve dok ispred mene ne prođu slike svih onih koji su, nakon što Ibrahim i Ismail odoše sa dunjaluka, dolazili u ovu dolinu, tavafili oko Kjabe, dodirivali Hadžerul Esed i ljubili ga.
i dok ne ugledam svijetlo lice pejgambera moga, kako mu s poštovanjem prilazi, tada ja, kazuje pjesak, od radosti raspijem sva zrna svoja na sve strane i zaboravim na crni kamen. Zaboravim njega da bih sačuvao sjećanje na pejgambera svoga, koga volim više od svih dragulja ovog i onog svijeta. A ova Kjaba, što je sad gledate, priča pjesak, stoljećima uljepšava izgled svoj. Kiti se ona i gizda da bude draga, što draža, lijepa, što ljepša, da lijepa bude onima oko nje, onima što žive u njenom hladu, kao i onima što hiljadama kilometara daleki dom napuste, porodicu ostave, da bi njenu ljepotu vidjeli, oko nje tavafili i izgovarali: Gospodaru naš, primi ovo od nas, ti doista sve čuješ i znaš. Eno Bošnjaka kraj Kjabe, primjećuje pjesak. Poznajem ga po drhtavom srcu, čija dova rabu je duža od dove drugih. On moli: Gospodaru naš, primi ovo od nas, ti doista sve čuješ i znaš. Gospodaru naš, ti si ovu kuću svoju od dušmanske ruke Ebrehine sačuvao. Onog Ebrehe što je mislio da je moćniji od svih, a bio je gluplji od slona svoga. Gospodaru naš, ti si njega od Kjabe svoje odbio, vojsku njegovu uništio, dušmanuk njegov kao suho lišće po svijetu razasuo. Pa, Gospodaru, tako zaštiti i svako mu'minsko srce u kojem Kjaba tvoja svoje počasno mjesto ima. Zaštiti ga, ja Rabi, ma gdje god ono bilo, makar ga pokušala ruka dušmanska dokučiti. Zaštiti ga, ja Rabi, jer ti si najbolji zaštitnik i najbolji pomagač. Bejtullah, crnogrtač, čežnju u mom srcu stvara. Bejtullah, crnogrtač, čežnju u mom srcu stvara.
Ja sam jela, a ti gladna. Ja sam pila, a ti žedna. Ja spavala, a ti budna. Ja zaplačem, a ti tužna. Za svu milost u životu neizmjerno tebi hvala. Znam da ključ od dženneta je samo u tvojim rukama. Znam da ključ od dženneta je samo u tvojim rukama. Tebi skrušen ja se molim, za tvoj halal, oče dragi, što ti bješe drugačiji, nego što je otac svaki. Ja zaplačem, ti tuguješ, ja poželim, ti doneseš, blagim glasom ti govoriš, ja pogriješim, ti oprostiš. Za svu milost u životu neizmjerno tebi hvala. Znam da vrata od dženneta stoje u tvojim rukama. Znam da vrata od dženneta stoje u tvojim rukama. Ja ummi, ja ebi, nek je Allah zadovoljan s tobom, majko, oče dragi. Nek vam grijehe sve oprosti, nek vam džennet on podari. Nek vam grijehe sve oprosti, nek vam džennet on podari. Njezin miris tražio bih, zato plačem, zatim čeznem u tom gorim. Poslaniče, ružo sreće, lijek si srcu ranjenome. Pružaš pomoć potrebnome, zato plačem, zatim čeznem u tom gorim. Pružaš pomoć potrebnome, zato plačem, zatim
tvoj šefat dobijemo, Muhammede, poslaniče, miljeniče. Tvoj šefat dobijemo, Muhammede, poslaniče, miljeniče. Čujemo uzdahe njenih toplih grudi, poljubcima nježnim i snahe probudi. Može li neko drugi tako nježan biti, ili ko majka neko može li suze liti? Zašto dobro dijete ne misliš o tome, čini dobro majci ko nikom drugome. Ne može se dijete majci odužiti, jel za uzvrat može pažnju joj pružiti. Materi
ti ruke ljubim, nikad te iz srca neću da izgubim. Tvoje mlijeko, mati, ja u sebi nosim, s tobom ću se, majko, uvijek da ponosim. Času dao, kad bi me ugledao pored Kjabe, kad bi stao. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. U Bejtullah kad bi ušao, na seždu bi mraku pao, sa suzama u zikiru vječito bi tu ostao. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Na Arefat kad bi stao, u dobu bi stvorio se, u zanosu do vječnosti svome Rabu molio se. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Kad bi Zemzem vode pihnuo, teret duše ja bi skinuo. Lebejk Allah, srce zbori, hvala Rabu što me stvori. Allah, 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 ja Allah, daj da vidim Bejtullah. Allah, Allah. Allahu, gospodaru svih svjetova, donosimo salavat na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda alejhi selam, njegovu božansku porodicu, njegove drugoga ashabe i sve sljedbenike njegovog ummeta. Poštovani vjernici, poštovane vjernice, draga braćo i sestre, evo mi se nalazimo na našoj trećoj džematskoj manifestaciji u povodu hadžijskih ikrar dova. Ovo je naša treća hadžijska dova koju ćemo danas ako Bog da proučiti za našeg budućeg hadžiju, Đerbić Haliju, koji je učinio nijet da ako Bog da obavi hadž, petu islamsku dužnost. Ovo su velike radosti, kao što smo pričali u proteklim danima kada smo činili ove dove. Ovo je veliki mubarek, ne samo za porodicu, nego i za sve nas koji razumijemo i hoćemo da razumijemo propise naše vjere. Sve dok u jednom džematu budemo ispraćali naše džematnije na hadž i sve dok u jednom džematu bude prisutno djece koja džavoraju, nemojte se sikerati za tu generaciju muslimana i muslimana. Ako toga ne bude, Boga mi tada slijedi i opasnost tom narodu koji živi na tim prostorima. Meni je čast i zadovoljstvo
što sam dakle prvi ustao da kažem koju rečenicu, šta kazati, dakle, znamo da je Alija dakle učinio nijet, mi ćemo sa ovom dovom, ako ovo da to potvrdi, želim vas znači informisati još da sve naše hađije prema nepotpunim informacijama Kobolda iz džemata kreću u nedjelju, po tačnom vremenu njihovog odlaska, dakle, napravit ćemo raspored s obzirom da imamo 3 kuće da ispratimo, dobit ćete znači tačne informacije Kobolda najvjerojatniji u petak na džuma namazu, dok dobijemo tačnu vijest iz muftijstva i njihovih vodiča. Sa nama su, kao i na prošlim domama, kolege imami iz različitih naših kalesijskih džemata. Evo i danas će nam se jedan od njih obratiti po onom protokolu onako kako smo pred podne namaz dogovorili, a riječ je o Mirsa Efendi Sakiću, imamu u džematu Cabarde. Pa će on u nekih 10 minuta kazati nešto da malo napravimo to kao što smo bili i na ovim proteklim domama. Svima vama koji ste došli na današnju dobu, koji ste boravili na prošlim domama, želim se znači iskreno zahvaliti. Molim se Allaha Đelešanu da ovo vrijeme koje ste proveli u ovoj džamii bude vam upisano u dobro djelo i da Bog da na osnovu ovih naših doma i sljedeće godine budemo imali naših džematlija koji će posjetiti sveta mjesta, Meku i Medinu i koji će za nas dove činiti. Svim hađijama kojima smo učili dove u ime ove naše mladosti, ovdje želim se zahvaliti na svemu ono što su učinili za njih i svima vama koji podržavate rad ovog našeg hora, naše odlaske u različita mjesta. Želim vam se tako zahvaliti i pozvati one koji žele da učini da učini neko dobro djelo, da to mogu učiniti preko ovog hora za njihovu opremu i za njihovo dalje, ako Bog da postizanje boljih rezultata kako na prostorima Bosne i Hercegovine, tako i vani. Amen. Hvala Allahu Đelešanu, salat selam na njegov poslanika, draga braćo, poštovane džematlije, cijenjene moje komšije, uvažene naše hađije. Ja u svoje lično ime, u ime Medrese Islamske zajednice Kalesija, želim da vam Bari Klejšen vaš nijet, Mehmed Ali, Ibrahim, ali baš u njegovoj kanuni, da ima Allah Đelešanu kako bi njihov hađ, da učini ga mebrur, i ako Bog da nam se hajeli vrate ovdje i da podijeli sa nama to svoje novo iskustvo, kako im je bilo i ako Bog da oni budu sebe, da budu povod još nekog odlaska na tam barek mjesta. Ja smatram i zaista je to tako za svakog muslimana, za svakog vjernika, da je kruna njegovog ibadeta odlazak na hadž. Allah Đelešanu u Kur'anu Kerimu kaže Bismillahirrahmanirrahim Laqad khalaqnal insana fi kabad. Čovjeka smo stvorili da se trudi, da se hvata u koštac sa svojim problemima, da pobjeđuje samu sebe. Kaže se da je najjači čovjek onaj koji pobjedi drugog čovjeka, ne obori ga u ringu, nego onaj koji pobjedi sam sebe, koji osaburi pod određenim problemima. Ali šta čovjekova duša želi, ono hoće dočekat kad tome i ide. Ako se mi samo orijentišemo da hoćemo da idemo, da imamo, da ulažemo u taj mrtvi kapital, to ćemo i imati. Ako hoćemo onu duhovnu snagu, da gradimo kod sebe, kod naših porodica, to je veoma, veoma teško.
Pa osnovna odvojna prepisca kod nas muslimana sadržana je u bismili. Čovjekov život se sastoji, da kažemo, kada se rodi i prouči mu se ezan i kamet ukoliko je muško, a kada umre klanja mu se dženaza bez ezana. Pa mi zamislimo i promislimo u kojem mjestu ili gdje se nalazi naš život između ta dva perioda ili te dvije periodizacije. Kada naučimo naše dijete ovoj iskrenoj bismili, šta ono znači? Pokušamo da štedimo, da odemo, da ispunimo taj krovni islamski šart i ako Bog da zaokružimo naš onaj iskreni iman, jer kaže se najveće bogatstvo u dogmatskim našim knjigama, u našem akajdu kaže se da je iman najveće bogatstvo koje je dato čovjeku, ne zdravlje. Čovjek može biti zdrav fizički, ali umno, duševno, bolesno. Zato od dragog Allaha Đelešanu traži da vam oprosti. Još jednom se vraćam na one riječi Hasana el Basrija, koje je Enes Efendija prošli put govorio. Možda ovo stanje koje nas je zadesilo jeste da smo griješili, možda mi, naši preci. Zato, draga braća, molite Allaha Đelešanu da nam oprosti nama, posebno majke, za svoju djecu, jer to je jedna prisnost, posebno upućena dova Allahu Đelešanu od strane roditelja. Allah Đelešanu neće odbiti. Hoću samo da završim sa ovom hikajom koja je 100% provjerena. Desilo se u Pašigovcima poslije Drugog svjetskog rata. Bila oskudica, bila glad. I bila kad je jedna nena, bila veliki kahveđija, volila popiti kahve, ali nije bilo kahve nikako. Njezin sin je sve radio, samo da joj donese kahve, da ona može da popije, da zadovolji onu svoju dušu, taj njezin merak i to što je čini sretnim. I kaže ona mu onom šišu prži onu kahvu i kaže da Bog da moj sejko ljubio Bejtula i njegova djeca. Posle izvjesnog vremena Allah Đelešanu je ukabulio tu dobu. Tak njen sin Sejfo stao na noge, što bi naš narod rekao, otišao, obavio hač, Sveti njegova sina također otišla na hač i Allah Đelešanu im učinio od ugledi i u vjeri, a i ovamo u ovom svijetu kako mi računamo na neki način možda pogrešan ljude. Ja molim Allaha Đelešanu, draga braćo, da nam ukabuli ako Bog da ovu našu dobu, da našim hađijama učini njihov hađ meru, da primi njihove dove, da nam se vrate one veseli čili u naše kikače i svojim porodicama i ako Bog da i sljedeće godine imamo ovoliko hađija, kao što sam rekao, oni ako budu doveli za nas i nama će biti ovdje lijepo. To nije samo njihova dika, nego je to dika čitavog mjesta, a i mi također imamo koristi od njihove dove i da ih Allah Đelešanu poživi. Daj lijepo zdravlje i ako Bog da nam se vrate ovdje u naše. Allah Đelešanu u Kur'anu kaže: Bismillahirrahmanirrahim. U njemu su znamenja očevida, mjesto na kojem je stajao Ibrahim. I onaj koji uđe u nj treba biti siguran. Hodočastiti hram dužan je Allaha radi svaki onaj koji je u mogućnosti. A onaj koji neće da vjeruje, pa zaista Allah nije ovisan ni o kome. Sura Al-Imran, 97. ajet. Talha ibn Ubejdullah radijallahu anhu prenosi da je Allahov miljenik sallallahu alaihi wa sallam rekao: šeitan se ni u jednom danu ne osjeća tako sićušnim, bijednim, poniženim i ništavnim kao što se osjeća na dan Arefata. To zbog toga što vidi u njemu spuštanje Allahove milosti i njegovo praštanje velikih grijeha. Takvo poniženje samo je još doživio na Bedru kada je vidio Džibrila kako postrojava meleke za borbu. Kraj Kjabe sam ja stajao, ej aman aman, ja
stajao, crne grijehe sabirao, hej, aman, aman, sabirao. Svom se Rabbu odzivao, lebejk Allahumme lebejk, lebejk Allahu. Svom se Rabbu odzivao, lebejk Allahumme lebejk, lebejk Allah. U tavafu hodao sam, hej, aman, aman, hodao sam. Kano zvijezda drhtao sam, hej, aman, aman, drhtao sam. Ko Ibrahim vikao sam, lebejk Allahumme lebejk, lebejk Allahu. Žao želja i glasova, lebejk Allahumme lebejk, lebejk Allah. I srdašca ašikane, hej, aman, aman, ašikane. Te rijeke ne prestane, hej, aman, aman, ne prestane. Teče islam na sve strane, lebejk Allahumme lebejk, lebejk Allahu. Teče islam na sve strane, lebejk Allahumme lebejk, lebejk Allah, lebejk Allah. Draga braćo, evo pred samom tom Hatijsku, ono što je naša tradicija i što smo činili i na proteklim domama, jeste da vas kao džematlije prisutne i oni koji možda danas ovdje nisu, upitamo za halal, jer se radi o jednom ozbiljnom, odgovornom i vrijednom putu i ovog našeg današnjeg hadžije Ali. Pa ako je ovaj hadžija nekome materijalno ostao dužan, postoji zabava, on me izvijestio da vas o tome obavijestim i da potražite taj dug. A ako se radi o nekim moralnim uvredama, znamo da smo mi svi ljudi koji griješimo, da nismo griješnici, ne bi bili ovdje, bili bi veliki. Ako se dakle radi o nekim moralnim uvredama, ja vas ovom prilikom bez učenje ove dobe pitam, hoćete ali halali? Hoćete halali? I ja halali i želim prenijeti da porodica Đedović, odnosno Alija, poziva vas sve dole svojoj kući, ima mjesta. صراط الذين أنعمت عليهم
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Zahvaljujemo ti, o ti koji si očistio hodočasnike, one koji su stajali na refatu od njihovih ružnih dijela. Amin. Donosimo salavat i selam na onoga koji je ponizno molio gospodara svoga za duhovnu čistotu svoga ummeta, za oslobađanje od svih nevaljalština. Amin. Neka je salavat i selam na njegov rod i ashabe njegove koji su bereketom stajanja na refatu bili pomilovani od grijeha koji su učinili. Amin. Gospodaru naš, darežljivi i velikodušni, ti koji si odlikovao brdo Arefat nad ostalim brdima pokrajine Hidžaz, učini da budemo od onih koji će Kjabu tavafiti sve do dana proživljenja. Amin. Na dunjaluku nas Allahu naš napoji vrelom zemzem i izvorom zerka, a na ahiretu nas zadovolji najprijatnijim napicima. Amin. Olakšaj nam zijaret, revda i mutahere i turbeta pegamberova. Između turbeta njegovog i mihraba prostor je koji je jedna od džennetskih bašči. Učini nam to tako ti onoga koji u hadisu rekao: ko zijareti moj kabur, obavezan sam mu učiniti šefat. Onaj ko me posjeti nakon mog preseljenja, kao da me je posjetio dok sam bio živ. Gospodaru naš, kao što si ovom Hadži Đedović Ali ukazao počast omogućivši mu da ga zijareti, molimo te da ne uskratiš njegov šefat za njega na budućem svijetu, a na danu proživljenja oživi nas u njegovoj skupini. Amin. Učini da preselimo ljubavi njegovoj sunnetu njegovom. Napoj nas džennetskog hamda iz njegove mubarek ruke, napitkom ukusnim i prijatnim, tako da više nikada ne ožednimo, jer ti si uistinu svemoguć. Amin. Dragi Allahu, molimo te istinom revde koju si počastio i oplemenio, da opskrbiš ove robove svoje koji su nijek učinili da zijarete Bejtullah i koji teže revde i mutaheri tvoga pegambera, da uđu na vrata spasa sigurni od svih nedaća i bolova. Amin. Molimo te također da im pomogneš da učine tavaf oko Bejtul Harema i da klanjaju na svim propisanim mjestima na kojima je klanjao i molio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Učini da njihovi jezici zikr čine, a srca da budu osjećajna. Odazivamo ti se, Gospodaru, odazivam ti se, ti nemaš suparnika, odazivam ti se uistinu,
Svaka zahvalnost, blagodat i vlast pripadaju tebi, jer ti nemaš sudruga. Amin. Ja Rabbi, učini ovaj naš skup blagoslovljenim. Obskrbi svakog čije srce teži odlasku u sveta mjesta, domu našu uslišaj. Amin. Molimo te, o naš stvoritelju, da paziš i čuvaš ove naše hadžije od svih neugodnosti na kopnu, moru i u zraku. Amin. Također te molimo da ih u njihove gradove i sela vratiš obdarene tvojom milošću, o najmilostiviji. Amin. Gospodaru naš, pomozi svakoga ko pomaže tvoj din, a ponizi onoga ko ponižava sledbenike tvoga dina. Amin. Gospodaru naš, ozdravi nas i sve hadžije koji se zateknu u haremima. Hadžije učini sigurnim i pošteđenim od svakog straha na kopnu i od svih musibeta kojima su izloženi na moru. Amin. Dragi Allahu, olakšaj i pomozi svima koji čeznu da obave hadž, a nisu u stanju da to učine, da hadž što prije obave i to nekoliko puta. Amin. Daruj nam selamet, zdravlje, oprost i ozdravljenje. Daruj te blagodati svim ostalim hadžijama, gazijama, putnicima, svim prisutnim i odsutnim onima od ummeta Muhammedovog koji su na kopnu, moru i zraku. Amin. Allahu naš, podari nam na ovom svijetu svako dobro, a na ahiretu nas sačuvaj od vatre. Amin. Učini da mi i potomstvo naše budemo od onih koji namaz stalno obavljaju. Gospodaru naš, dovu nam ukabuli. Na dan kad se računi budu polagali, oprosti grijehe nama, našim roditeljima i svim mu'minima. Amin. Gospodaru naš, daruj nam svoju milost i pruži nam u ovom poslu prisebnost. Amin. Učini nas tvojim dobrim robovima, da budemo od onih za koje si ti rekao, za njih nema straha i oni ne treba da se žaloste. Amin. Dragi Allahu, pomozi svima koji često obave hadž, a nisu u stanju da to učini. Daruj nam svima selamet, zdravlje i pomozi nas protiv naših i tvojih dušmana. Amin. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Ej Medino u daljini, cilju duga puta moga, oči rosim, revdu vidim, usred grada bijeloga. O Resule, dolazim ti, prašnjav sam, griješan sam, ali tvoj. Pomiluj me, grliću te, ko ukaš dušom slomljenom. Ej, biseru, rad kojeg je stvoren alem vas cijeli, ti svijetliš i umivaš svakog ko čistotu želi. O Resule, dolazim ti, prašnjav sam, griješan sam, ali tvoj. Pomiluj me, grliću te, ko ukaš dušom slomljenom. Ej Medino u daljini, cilju duga puta moga, oči rosim,
pravdu vidim usred grada bijeloga. O Rasule, dolazim ti, prašnjav sam, griješan sam, ali tvoj. Pomiluj me, grliću te, ko ukaž dušom slomljenom. Ej, biseru, rad kojeg je stvoren alem vas cijeli, ti svijetliš i umivaš svakog ko čistotu želi. O Rasule, dolazim ti, prašnjav sam, griješan sam, ali tvoj. Pomiluj me, grliću te,